letnim karakteristikama helikoptera Kamov K-32. Znači, komandama su zamenik komandanta helikopterske jedinice, potpukovnik Dalibor Marković i major Helikopter K-32 je višenamenski helikopter namenjen za gašenje požara, za rad sa spoljnim i unutrašnjim teretom, kao i prevoženje. Napominjemo da se radi o helikopteru koji jedini ima mogućnost gašenja požara u urbanim uslovima. Gašenje požara na visokim zgradama u skladu sa opremom koju posjeduje. Pomenuta oprema podrazumeva sistem SP-32 koji čini podesni tank zapreme od 4 tone i horizontalna mlaznica. Neophodno vreme koje je potrebno za punjenje predmetnog sistema iznosi 60 sekundi. Helikopter K-32 VS-11 posjeduje savremeni autopilot i sistem protivzaleđivanja, što mu omogućava operativno delovanje u složenim meteo uslovima. Tehničke karakteristike helikoptera su sljedeće. Maksimalna poletna masa 11.000 kg. Maksimalna poletna masa sa spoljnim teretom 12.700 kg. Maksimalna nosivost podvesne kuke 5.000 kg. Brzina krstarenja 230 km/h. Operativni dolet 670 km. Maksimalno ostajanje u vazduhu 2 časa i 40 minuta. Ima mogućnost prevoženja 13 do 16 putnika, kao i mogućnost horizontalnog i vertikalnog gašenja požara.